Poštovani gledalci, dobro vam večer. Pratite novosti Srpske televizije, a u Crnogorskoj skupštini danas opet uvrede i psovke i ostale najvažnije vijesti. Administrativni odbor Crnogorske skupštine jednoglasno za skidanje imuniteta poslanicima Demokratskog fronta. Podrška Italije evropskom putu Srbije, unapređivanje ekonomske saradnje i dolazak novih investicija neke su tema razgovora srpske delegacije sa italijanskim državnim vrhom. Srpski ministar odbrane Aleksandar Vulin izjavio u toku posjete Izraelu da je dobio potvrde zvaničnika te zemlje da neće priznati nezavisnost Kosova. Na Oplencu obilježena 200. godišnjica smrti vožda Đorđa Petrovića Karađorđa. Predsjednik Amerike Donald Trump zatražio da nadležni organi povedu istragu o djelovanju Ukrajine u korist Hillary Clinton u vrijeme prošlogodišnje američke predsjedničke kampanje. Administrativni odbor jednoglasno je parlamentu preporučio ukidanje imuniteta poslanicima Demokratskog fronta Milanu Kneževiću, Milutinu Đukanoviću, Marini Jočić i Branku Radoloviću. Ukidanje imuniteta zatražilo je osnovno državno tužilaštvo koje poslanike fronta sumnjiči za nasilničko ponašanje u kolu parlamentu u februaru ove godine. Glasanju za ukidanje imuniteta poslanicima Demokratskog fronta prethodila je burna rasprava koja je u trenutku bila i na ivici incidenta, nakon što je poslanik fronta Janko Vučinić uputio niz pogrdnih riječi i uvreda predsjedniku administrativnog odbora Luigi Škrelji. Škrelja je zbog ponašanja Vučinića i zatražio da napusti sjednicu odbora. Neposredno pred glasanje, jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić je kazao da institucije sistema, a posebno pravosuđe, ne rade onako kako su očekivali u tom političkom savezu. Pošto se situacija u sali smirila, poslanik fronta Predrag Bulatović je ocijenio da crnogorski parlament ulazi u političko ludilo, navodeći da za to sigurno nije kriv Demokratski front. Milorad Vuletić iz DPS-a je saopštio da određena grupa kolega drži predavanje o lijepom ponašanju, a od sjednice napravila je predstavu za javnost. Inače, uoči incidenta Vučinić je optužio kolege iz DPS-a da su dobili zadatak od Mila Đukanovića da poslanicima Demokratskog fronta ukinu imunitet. Demokratski front nastavlja borbu, rekao je Nebojša Medović, istakao da na ovaj način brane slobodu, čast i ugled parlamenta. U skupštinskom holu danas je bilo primjetno pojačano prisustvo obezbeđenja. Funkcioneri fronta Andrija Mandić, Nebojša Medović i Milan Knežević razgovarali su sa šefom delegacije Evropske unije u Podgorici Ajvom Oravom. Demokratski front će uskoro dostaviti delegaciji Evropske unije konkretne primjere o političkom progonu protiv tog saveza, rekao je funkcioner fronta Nebojša Medović. On je nakon sastanka sa šefom delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Ajvom Oravom, pozvao opoziciju na zajedničko djelovanje. Obavijestili smo ga o nezakonitom ponašanju Milivoja Katnića, prisluškivanju i praćenju lidera Demokratskog fronta, kazao je Medojević. Lider Nove Andrija Mandić rekao je Oravu da reforma pravosuđa nije dala rezultati i da je pravosuđe kontaminirano sudijama i tužiocima koji su trebali da budu podvrgnuti lustraciji. U crnogorskom tužilaštvu pritvor je ključna poluga pritiska na ljude kako bi sarađivali, kazao je Mandić. Očekujem da će se od jeseni sistem opozicionog djelovanja promijeniti i da ćemo preduzimati snažnije korake u borbi za ostvarivanje naših ciljeva. URA je otvorena za dijalog o svakoj zdravoj inicijativi bilo kog opozicionog subjekta, rekao je lider URA Dritan Abazović. On je dodao da nema većih nesuglasica među opozicionim partijama i da se sve stranke i dalje jedinstveno zalažu za ostvarenje ključnog cilja, dobijanje datuma vanrednih izbora. Podrška Italije evropskom putu Srbije, unapređivanje ekonomske saradnje i dolazak novih investicija sa Apeninskog poluostrva neke su od tema razgovora srpske delegacije sa italijanskim državnim vrhom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon tih razgovora očekuje, kako kaže, još snažniju podršku Italije Srbiji. Vučić je poslije razgovora sa italijanskim predsjednikom i premijerom Sergejom Mattarellom i Paolom Gentilinijem novinarima prenio da su razgovori bili veoma korektni, a da je srpskoj delegaciji ukazano veliko poštovanje. Veoma sam ponosan na činjenicu kako je Srbija i njena delegacija, kako su bili dočekani ovde i mislim da su, rekao bih, svim ceremonijama naši italijanski domaćini to pre svega žele da pokažu. Nam se dva puta intonira himna da ovde u Palazzo Quirinale naprave najlepšu svečanost koju sam u Italiji video, u Palazzo Chigi takođe, i to govori o poštovanju koje Srbija danas uživa. Naši razgovori su bili vrlo konkretni, suštinski odnosili se na italijansku podršku evropskom putu Srbije, koja će, čini mi se, biti još snažnija. Italija smatra da bez Srbije kao člana Evropske unije, Evropska unija
nije potpuno. Vučić izjavio da će inicirati trilateralni sastanak Srbije, Italije i Albanije s ciljem boljeg međusobnog povezivanja i učestvovanja u zajedničkim projektima. Vučić je, završavajući zvaničnu posjetu Rimu, kazao da će o toj ideji prvo razgovarati sa premijerom Albanije Edijem Ramom. Srpski ministar odbrane Aleksandar Vulin je rekao da će Izrael u UNESCO i svim drugim forumima držati stranu Srbiji. Patrijarh Jerusalimski je bio veoma jasan da Kosovo i Metohija ne mogu da budu oteti od Srbije, rekao je Vulin. Aleksandar Vulin je rekao za RTS da je najvažniji rezultat posete Izraelu u formalnom smislu potpisivanje sporazuma o međusobnoj saradnji između dva ministarstva odbrane, što otvara dosta prostora da naša odbrambena industrija prodaje svoje proizvode na tom prostoru i da naučimo nešto od Izraela kako se u softverskoj bezbjednosti vodi računa o svojoj zemlji. Svakako da je ovo nastavak naše političke saradnje, još jednom potvrda da Izrael neće priznati Kosovo i Metohiju, da će i UNESCO i svim drugim forumima držati stranu Srbije, ali isto tako i naša mogućnost da širimo svoj politički uticaj i stvaramo prijatelje i na Bliskom istoku. Govoreći o razgovoru sa patrijarhom Jerusalimskim, Vulin je rekao da je Jerusalimska patrijaršija veoma uticajna ne samo u Jerusalimu, Izraelu, već na čitavom Bliskom istoku i riječ patrijarha se veoma sluša. Patrijarh je bio veoma jasan da Kosovo i Metohija ne mogu da budu oteti od Srbije i da će Jerusalimska patrijaršija, gde god se čuje njen glas, a čuje se veoma daleko, ponavljati da je to teritorija, da je to Jerusalim srpski i da je to teritorija na kojoj srpski zakon i srpska država moraju i trebaju da postoje. Vulin je, govoreći o saradnji sa Izraelom, rekao da je Izrael zemlja koja se brzo razvija, ima stanovnika koliko i Srbija, ali daleko veći brutodomaći proizvod. Odlazeća kosovska ministarka za dijalog Edita Tahiri smatra da u završnoj fazi dijaloga Beograda i Prištine u Briselu kosovska delegacija treba da bude jedinstven tim koji bi uključivao i predstavnike opozicije. Ti pregovori ne bi trebalo da traju dugo i trebalo bi da se tiču uzajamnog priznavanja između Kosova i Srbije, rekla je Tahiri. Predsjednik Srpske liste Goran Rakić izjavio da će se poslanici te liste pojaviti na verifikaciji mandata na konstitutivnoj sjednici Kosovske skupštine 3. avgusta, ali da nisu odlučili da li će i kome dati podršku za predsjednika parlamenta i formiranje vlade. Srpska lista će doći na verifikaciju poslaničkih mandata. Očekujemo da se parlamentarne stranke, to jest albanske parlamentarne stranke, međusobno dogovore i reše međusobno probleme. Srpska lista neće biti kamen spoticanja u formiranju vlade. Ono što je veoma bitno, Srpsku listu neće interesovati funkcije niti broj ministarskih mandata. Interesuje nas bolji život srpskog naroda, bolji život Goranaca, Bošnjaka, Roma. Poslovodstvo i predstavnici samostalnog sindikata zaposlenih u kompaniji Fiat potpisali su sporazum u vladi Srbije, čime je i formalno postignut dogovor o uslovima nastavka rada u toj kompaniji. Dogovor će obezbijediti nastavak proizvodnje modela Fiat 500L u Srbiji, kao i nastavak dijaloga između Fiata i sindikata. Premijerka Ana Brnabić izjavila, nakon potpisivanja sporazuma između poslovodstva i samostalnog sindikata u Fiatu, da su razgovori bili jako teški, ali da je pronađen dobar kompromis. Na Oplencu je obilježena 200. godišnjica smrti vožda Đorđa Petrovića Karađorđa, vođa prvog srpskog ustanka, ubijen je 25. jula 1817. godine u Radovanjskom lugu kod Velike Plane. Svečana ceremonija započeta je polaganjem vijenaca kojima je odata počast Karađorđu, a nakon toga je izveden i umjetnički program. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja u srpskoj vladi Zoran Đorđević je predvodio na Oplencu kod Topole državnu komemorativnu ceremoniju. Karađorđe je bio i ostao sinonim za narodnog vođu, velikog borca, idola i inspiracije generacijama koje su došle posle njega. Za ono vreme sanjao je najsmelije snove o ponosnoj i čestitoj, slobodnoj državi Srbiji. Postao je predvodnik i vođa Srba i borac protiv ropstva. Nažalost, nije doživeo trenutak da našu zemlju vidi onakvu kakvu je želeo, ali uprkos tome što nije dočekao dan slobode, svoj život je ugradio u temelje srpske državnosti. Stav Hrvatske kada je riječ o granici sa Srbijom jeste da spor najprije treba pokušati da se riješi neposrednim pregovorima, a ako se pokaže da to ne može donijeti rezultate, dvije države mogu da se dogovore da rešenje potraže
pred relevantnim međunarodnim sudskim tijelom, saopštilo je Hrvatsko ministarstvo inostranih i evropskih poslova. Hrvatsko ministarstvo je objavilo pregled statusa utvrđenja granica Hrvatske sa Srbijom, Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom nakon što je objava arbitražne presude o hrvatsko-slovenačkoj granici aktualizovala granična pitanja i sa drugim državama, prenosi HINA. Pomoćnik srpskog ministra spoljnih poslova i šef sektora za bilateralnu saradnju Goran Aleksić prošle nedelje je rekao da ade na Dunavu pripadaju Srbiji i da je Beograd spreman da se granični spor sa Hrvatskom riješi bilateralno, a ako je potrebno na arbitraži ili Međunarodnom sudu. Hrvatsko ministarstvo podsjeća da se pregovori o granici odvijaju kroz rad Međudržavne diplomatske komisije, koja je održala ukupno 9 sjednica posljednju u septembru 2011. godine, kada su pregovori prekinuti na neodređeno vrijeme. Apelacioni sud u Skoplju odbio je da donese mjeru pritvora za bivšeg premijera Makedonije Nikolu Gruevskog i četvoro njegovih saradnika prije početka suđenja po optužnici da su bili umiješani u izbornu krađu. Objavljeno je na portalu tog suda. Specijalni tužilac je naime tražio od tog suda da odredi mjeru pritvora za optužene zbog postojanja mogućnosti bijega iz zemlje ili uticaja na svjedoke tokom suđenja. Sud je međutim ostao pri stavu da se optuženima samo oduzmu pasoši. Suđenje Gruevskom i saradnicima trebalo bi da počne u septembru ili oktobru. Američki predsjednik Donald Trump je zatražio da nadležni državni organi Amerike povedu istragu o djelovanju Ukrajine u korist Hillary Clinton u vrijeme prošlogodišnje američke predsjedničke kampanje. Trump je optužio državnog tužioca Jeffa Shensona da je zauzeo veoma slab stav prema prestupima Hillary Clinton. Prema njegovim riječima vršila dužnosti direktora FBI, Andrew McCabe je dobio $700,000 od Hillary. Ranije Bela kuća optužila Kijev za miješanje u predsjednički izbor u Americi prošle godine. Prema riječima presekretarke Sare Sanders, Nacionalni komitet Demokratske partije faktički je sarađivao sa ukrajinskom ambasadom u pokušajima da se pronađu kompromitujuće informacije o protivnicima. Sve se to dobro pokazalo, naglasila je ona. Ambasada Ukrajine negirala je optužbe naglasivši da Kijev nije držao bilo čiju stranu za vrijeme predizborne trke. Ruski ministar inostranih poslova Sergej Lavrov izjavio da je iznenađen što vidi koliko je američkih političara sklono masovnoj histeriji. Razumijemo koliko je sada neprijatno Washingtonu zbog onih koji pokušavaju da demonstriraju zdrav razum na osnovu epidemije, paranoične rusofobije u nedostatku bilo kakve istrage ili dokaza, tokom mjeseci kako bi dokazali da se Rusija miješala u američke poslove. Nisam vjerovao da američki političari mogu da budu toliko skloni masovnoj histeriji, rekao je Lavrov. Prema njegovim riječima, on je sa mnogima od njih radio u Njujorku i veoma je iznenađen zbog onoga što se sada događa. Možda mnogi od njih koji su se predali ovoj privremenoj modi koja je nenormalna za američki politički život shvataju da to nije normalno i da mora na neki način da se zaustavi, zaključuje Lavrov. Američki državni sekretar Rex Tillerson sve je nezadovoljniji način na koji funkcioniše Bela kuća, zbog čega bi mogao i da podnese ostavku, objavio CNN, pozivajući se na neimenovane izvore. Dva izvora koja su dobro upoznata sa razgovorima Tillersona i njegovih prijatelja izvan Washingtona navode da je primjetan porast njegovog nezadovoljstva i sumnje da bi trzavice u Bijeloj kući mogle uskoro se smanjiti. Jedan od uzroka nezadovoljstva je Trumpova odluka da angažuje Antonija Scaramuccia za direktora komunikacije kao i ostavka portparola Shona Spicera. Za Tillersona je, kako navode izvori, još veći udarac bila oštra i javna Trumpova kritika tužioca Jeffa Sessionsa. Međutim, kako navode izvori, Tillerson namjerava prije odlaska da reorganizuje State Department. Izrael je počeo uklanjanje metalnih detektora iz svetog mjesta u Jerusalimu. Odluku o tome donijela je vlada premijera Benjamina Netanyahua na predlog kabineta za bezbjednost. Izrael je postavio detektore za metal kako bi smanjio napetost u Jerusalimu poslije nasilja i napada 14. jula kada su ubijena dva policajca. Počelo je uklanjanje detektora za metal koji su postavljeni na ulaze u Hramovnu goru u starom gradu u Jerusalimu gdje se nalazi i džamija El-Aqsa, javljaju agencije. Izraelski kabinet za bezbjednost prihvatio je preporuku svih organa bezbjednosti da detektore za metal zamijeni naprednim
tehnologijama. U saopštenju kabineta izraelskog premijera Benjamina Netanijahua ne precizira se kada će detektori biti uklonjeni, a navodi se da su izraelski mediji javili da će biti postavljene kamere sa visokom rezolucijom koje mogu da detektuju skrivene predmete. U međuvremenu, poslije više od 24 časa, okončana je diplomatska kriza između Izraela i susjednog Jordana. Kabinet izraelskog premijera saopštio je da su se sve izraelske diplomate iz ambasade u Jordanu, predvođene ambasadorkom, vratile u Izrael. Vaterpolo reprezentacije Srbije plasirala se u polufinale svjetskog prvenstva jer u Budimpešti pobjedila Australiju 15-5. Delfini za finale igraće protiv boljeg iz duela Italija-Hrvatska. A vaterpolisti Grčke savladali su Crnu Goru rezultatom 12-7 u četvrtfinalu svjetskog prvenstva u Budimpešti. Prognostičari kažu da će sutra u Crnoj Gori biti promjenjivo oblačno, povremeno i mjestimično kiša ili pljusak uz grmljevinu. Vjetar uglavnom slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura će se kretati od 10-20, dnevno od 17 do 29 stepeni. U glavnom gradu Crne Gore sutra promjenjivo oblačno, povremeno kiša ili pljusak uz grmljevinu. Jutarnja temperatura sutra u Podgorici oko 19, maksimalna dnevna svega 28 stepeni. Poštovani gledaoci, ovo su bile novosti Srpske televizije. Više informacije iz svijeta politike, ekonomije, društva, kulture i sporta možete pogledati na našem portalu srpskenovine.cg.com. Hvala na pažnji i laku noć.